Vrijeme ističe, a Bosna i Hercegovina se nalazi u političko-ekonomskom rastjepu koji ne dozvoljava društvu da se adaptira izazovima 21. stoljeća. S jedne strane svjedočit ćemo o tranziciji iz Dejtonske ka briselskoj faze i društvenog razvoja, a s druge strane suočavat ćemo se sa izazovima geopolitičkog rizika u vremenu globalnih preokreta. Stoga se naš serijal bavi percepcijama stanja BH društva i euroatlantskih integracija. U emisiji razmatramo. Bavimo se procesom pridruživanja NATO Savezu jer je to lanac uzroka i posljedica u kojim se nalazimo danas. Za mnoge je to članstvo predstavlja garanciju da ovdje više neće biti rata. Mi već deset godina nas provodimo presudu Sedić vinci koja direktno referira na prava građana, ali i na izborni zakon Bosne i Hercegovine. Građanski aktivizam možda nije tako vidljiv, ali je prisutan u BH društvu. Kako učiniti da u politici nestranačke društvene snage postanu važan faktor? Vrijeme ističe. Od bosansko-hercegovačkih političara i dužnostnika uglavnom očekujemo dijela, a ne samo riječi. Kada je riječ o našoj narodnoj sugovornici i procesu NATO integracija, ona slobodno može reći da iza sebe ima brojna dijela. Mnogi kažu da je ona zapravo i predvodnica tog procesa u našoj zemlji. Toga je gospođa Marina Pendeš. Hvala vam što govorite za naš serijal. Kažu, vrijeme ističe, tako se zove. E sad, kada govorimo o procesu NATO integracija, je li vrijeme ističe? Pa svaki minut koji nije potrošen na pravi način je pogrešno iskorišćen. I u tom smislu smatram da je potrebno poduzeti sve kako vrijeme ne bi stovi. Evo kazao sam već u uvodu, vi kroz svoj rad i djelovanje, dugogodišnji rad ste pokazali da jeste za a, to da Bosna i Hercegovina postane NATO članica. Da vam recimo na ulici, Ukoliko može od ovih brojnih tjelohranitelja, ali tako je, priđe jedna starija gospođa recimo ovdje u Bosni i Hercegovini i kaže vam, ministrica Pendeš, ovo vi govorite, Bosna i Hercegovina treba u, u NATO. Što biste joj vi odgovorili, zašto? Prvo ne imam ja toliki broj tjelohranitelja, nego jednog i šetam ulicom bez tjelohranitelja, znači nema problema. Znači da, da vam mogu prići, znači bez problema. Znači da vam prič, to nije problem. S druge strane, kazala bi da NATO, kad govorimo o NATO, ja to vidim kao sustav koji garantira sigurnost, stabilnost. A sigurnost, stabilnost svake zemlje na neki način je osnova za gospodarski razvitak. Gospodarski razvitak treba Bosni i Hercegovini. To znamo i iz jednostavnog razloga je što veliki broj mladih obitelji napušta Bosnu i Hercegovini u tom smislu ja smatram da za Bosnu na i Hercegovina nema alternative osim našeg euroatlantskog puta i evropskog naravno. Najmanje tri prednosti. Koje biste naveli? Sigurnost, stabilnost, osjećaj sigurnosti, razumijete. Jer ova zemlja, njeni stanovnici i konstitutivni narod, bez obzira kome je neko pripadao, osjećaju nekad bojazan. Mislim da nismo dovoljno vremena, a malo priste kazali da vrijeme ističe jako je bitno, nismo uložili u vraćanje povjerenja jako je bitno povjerenje među ljudima, među narodima u Bosni i Hercegovini i u tom smislu ja smatram da je NATO na neki način garant kolektivne sigurnosti ne samo za Bosnu i Hercegovinu, nego za cijelu Europu, a mi smo dio Europe. Imali NATO jednu manu. Pazite, ja sa svoje točke gledište uh -huh. i kao ministrica i kao osoba koja mogu to komentirati, smatram da je to jedan oblik organiziranja koji je potreban i nužan između ostalog i Bosni i Hercegovine. Vjerojatno ima nekih internih, možda nama nedokučivih eventualno problema ili izazova s kojima se susreću članice NATO, ali ja analizirajući ono što je se dešavalo sa našim susjedima, prvenstveno mislim na Republiku Hrvatsku, Crnu Goru, uskoro Sjevernu Makedoniju ili zemlje Istočne Europe. Vidim da taj NATO je postigao ili bolje rečeno članstvo u NATO i omogućio tim zemljama da povećaju svoj GDP, investicije, razvoj, I za mene je to nešto čemu trebamo težiti svi u Bosni A ja, iz vaše percepcije, znaju li građani Bosne i Hercegovine dovoljno o, o, o samom NATO? O tom ne godinom. mislim. Ne mislim, nis, mislim da, Ko je tu kriv? Ko je zakazao? Hajde, možemo tako reći. Mislim da možda dovoljno nema ni spremnosti u pojedinim a, predstavnicima i vaše sedme sile da na adekvatan način prezentiraju koje su to prednosti NATO-a, benefiti članstva u NATO-u, Ali ova emisija vas demantira? Ne, ne, ova emisija, nisam ja rekla neki, ja sam rekla neki, nisam Aha, rekla do. svi, oprosti. Ja, znači, kad je u pitanju N1, kad je u pitanju Večernjak, kad je u pitanju oslobođenja, mislim da sa jednog ozbiljnog, analitičkog, aspekta se analizira koji su to benefiti na to, a šta time Bosna i Hercegovina dobiva, šta dobivaju neki građani. Ali mislim i sa aspekta onoga što smo mogli iskoristiti. Mislim da trebaju uvijek naravno finansijska sredstva. Možda ta finansijska sredstva nisu a, dostatna, možda ali niko nije analizirao. Mislim da smo mi prije možda čak desetak godina radili zajedno sa NATO stožerom jednu kampanju u cijeloj Bosni i Hercegovini i tad smo ispitivali javno mijenje. Naravno da u jednom entitetu u ovom slučaju Republika Srpska nije baš visok procenat bio predjeljenosti stanovnika za NATO, ali kad analiziramo određene ankete nakon poplava 2014. godine kad govorimo o oružanim snagama i o svemu onda vidimo da opredjeljenost iza i za Ministarstvo obrane i oružane snage opredjeljenost za NATO varira zavisno od toga na koji način se nešto prezentira, koji su to benefiti i da li ima koristi. Da pomenuli ste već evo oružane snage, možda su one i najbolji primjer da, da Bosna i Hercegovina na neki način jeste već u, u NATO i mnogi kažu zapravo iako mi želimo postati dakle, članica vojno-političkog pakta, da je taj NATO i takako prisutan u Bosni i Hercegovini. Da li se slažete s ovim tvrdnjama? Pa, pazite, mi imamo NATO stožer od, u stvari, odluka iz 2004. iz prosinca kada je bio NATO summit u Istanbulu, donesena je u temelji NATO Headquarter u Saraju. I od mi imamo sjedištu Ministarstva obrani, znači NATO Headquarter. E, to je institucija koja pomaže i Ministarstvu obrani i oružajnih snagama da poduzmemo sve kako bismo na neki način pripremili se, usvojili dokumenta, a, poduzeli sve kako bi a, dovoljno educirali naše pripadnike oružanih snaga, postigli visok stupanj interoperabilnost. I mi smo to postigli. Oružajne snage su izvrstan primjer na koji način je potrebno vršiti reforme ili voditi reforme, kad govorimo o obrambenom sustavu, u ovom slučaju vržanim snagama, znači, nužan je konsenzus svih. Znači, na neki način, svi su vodeći računa, ispunjavajući na neki način preuzete obveze ili odluke predsjedništva u komi se opredjeljujemo za partnerstvo za mir, kad govorimo o nato prvi stupanj suradnje, na sebe smo preuzeli obavezu da vodimo reformu obrambenog sustava u cilju da postoji civilni nadzor i parlamentarni nadzor nad oružanim snagama. I mi smo to postigli. I to je jedan primjer kako i ostale reforme u Bosni i Hercegovini. Po mojom mišljenju bi trebalo voditi. Da, zakon o obrani Bosne i Hercegovine je donesen 2005. godine i tu je jasno i glasno napisano dakle, da Bosna i Hercegovina želi da postane NATO članica. Međutim, nekako u posljednje vreme stali smo pred jedan zid. Kada napravimo jednu kratku retrospektivu, je li zapravo sam početak od te 2005. novamo bio bolji u odnosu na ovu situaciju kojoj se sada nalazimo kada je reč o NATO integracijama? Pa rezultati, sami ste rekli na početku da su rezultati bitni. Mi smo u Talinu 2010. pozvani u MAP pod uvjetom naravno da izvršimo knjiženje imovine i da dostavimo prvi nacionalni godišnji program. 2010. i sad 2019. to je ipak razlika. Ali umeđu vremenu sami znate da smo mi značajan broj lokacija koji koriste oružavne snage Ministarstva obrane registrirali, prvenstveno. Jesmo što... li taj proces uopće doveli do kraja? Zato što se u javnom prostoru pašli. sada pojavlja informacija, odnosno da, da mi nismo završili taj posao i da nam je zapravo službeni brisal progledao kroz prste, i ipak odustao od tog zahtjeva koji je, znamo, bio dugo, dugo godina na, na čekanju, a, pokušavala se popisati sva imovina, stalo se i onda na jednom a, dobivamo, dakle, aktivaciju a, samog imapa i, i traži se od nas prvi godišnji nacionalni program. Je li nam brisal u tom procesu progledao kroz prste? Ne mislim da je progledao kroz prste, nego su oni sagledali adekvatnu situaciju jer je se puno toga uradilo. Znači, iz početka 2015. mi smo imali samo dvije lokacije koje su bile registrirane na državu, odnosno na Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine, 2015. Sad ih imamo značajan broj, to je 33 lokacije. Naravno da je umeđu vremenu i predsjedništvo donijelo odluku o smanjenju uh, lokacija oružanih snaga, ali to nas ne zaustavlja kad govorimo o Ministarstvu obrane i uh, Brisel je to sagledavajući specifičnosti koje nisu političke naravi, nego su više uh, institucionalne i uh, u tom smislu naravi da nekad uh, vam u zemljišno-knjižnim izvacima i u gruntovnici nisu harmonizirani podacije, onda je to veliki problem i tako dalje. Nevezano za ovo političko djelovanje ili možda uh, politički stav iz Republike Srpske koja smatra da knjiženje na državu, odnosno na Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine može biti nakon usvajanja zakona o državnoj imovini, a ne prije i tako dalje. Mi smo puno toga uradili. Uh, na to je uh, jasno pokazao da aktiviranje mapa i odlukom koja je bilo u prosincu 2018. godine da je Bosna i Hercegovina napravila značajan pomak, a da nastavak knjiženja ostalih lokacija koje nisu još uknjižene će biti u planovima uh, godišnji, nacionalnim godišnjim planovima. Pa tako, znači mi već i sad radimo pripreme na određenom broju lokacija u federaciji koje još nismo knjižili, pripremamo dokumentaciju, pučujemo prema pravobraniteljstvu Bosne i Hercegovine, Republika Srpska. Znači, sve lokacije koje su na području Republike Srpske mi smo uputili prema pravobranteljstvu. testu Bosne i Hercegovine institucija koja za potrebe ministarstva obrane, odnosno državi Bosne i Hercegovine, vodi računa o knjiženju i dalje nastavlja tako. Kazao sam u uvodu, vi ste netko prevodite i NATO integracije. Postoji li neko u našoj zemlji koja obstruira NATO integraciju Bosne i Hercegovine? Pa svatko tko ne želi na adekvatan način prezentirati pozitivne iskorake, pomake i vidjeti polupraznu čašu, a ne polupunu ja smatram da je na neki način obstruira. A takvih ima? Pa naravno da ima. Imaju li ima i prezime? Pa ne bih sad o to lako možete analizirati. A, Zapadni Balkan je važan, kažu, zbog strateškog prostora i Evropskoj uniji i NATO. Mislite da će to biti dovoljan razlog da, da na neki način zapravo ne bi možda malo i progledaju kroz prste i da... Na, što prije ne ne bih ja koristila taj izraz progledati kroz prste. Svaki put kad sam imala priliku razgovarati sa predstavnicima NATO-a, bilo u Bosni i Hercegovini ili u sjedištu NATO-a, ja sam kazala koliko god treba Bosni i Hercegovini NATO, toliko i Bosna i Hercegovina treba u NATO-u. To je zajednički interes. Znači, interes Bosne i Hercegovine, ali jednako tako interes NATO-a, jer ipak je jako bitno da vi imate u srcu Evrope državu koja možda nije članca NATO. Za mene to bi bio problem. To bi bio izazov. Možda ne problem, ali bi bio izazov. I u tom smatram, zbog toga smatram da je jako bitno i za NATO da pomogne nama da što prije otklonimo sve nedostatke, odnosno da vremenom postanemo i mi članca NATO. Da pomogno... To neće biti sutra, To neće biti sutra, jer ipak reforme koje su pred Bosnom i Hercegovinom, kad govorimo o prvom nacionalnom godišnjem programu i programima koji ih slijede, to nisu beznačajne reforme. To, je, to su reforme koje se tiču i političkih, i gospodarskih, i sigurnosnih, i obrambenih, i pitanja resursa. Znači, imamo li mi i, i, i volje i administrativnih kapaciteta da ispunimo one uvjete koji su pred nama? Administrativnih kapaciteta smatram da imamo, ali da li postoji politička volja, tu baš nisam u potpunosti sigurna. Da li Bosni i ima neovisnu politiku prema NATO ili zapravo sluškujemo i gledamo što, evo vi ste navali primjer Hrvatske, uh, gdje bi imam, možda oni trebali biti neka vodilja pa i Crna Gora, dok s druge strane imamo i oni koji se vode politikom koju ima Srbija. Da li se uopće na, ovdje na domaćem teritoriju uopće vodi ta rasprava ili možda smo mi tu samo, hajme reći, neki pijuni zapravo nekih drugih? A... Ne, ja mislim da mi i kroz ova poglavlja o kojima sam govorila postoji unutarnja venska politika jako je bitna dobra suradnja sa susjedima. Znači mi smo kroz zakon definirali koji su to naši ciljevi. Na nama je da omogućimo ili da koristimo alate kako doći do tih ciljeva. Ne može samo jedan entitet, bilo da je federacija, biti članca NATO-a ili Republika Srpska biti članca neke druge asocijacije. Znači, cijela država Bosna i Hercegovina mora biti spremna preuzeti na odgovornosti, voditi procese kako bi sutra se opredijelili za euroatlanske, odnosno evropske integracije. Smatram da a, sve ono što trebamo provesti kad govorimo o pristupanju Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji je na neki nasi, način sadržano u tim našim AMP-ovima kad govorimo o pristupanju NATO. Stali smo u mjestu kada je reč o usvajanju prvogodišnjeg nacionalnog programa. Međutim, htio bih da pojasnimo bosansko-hercegovičkoj javnosti da usvajanje prvog AMP-a zapravo nije ulazna karta da mi odmah dobivamo članstvo. Nego to je samo jedan od koraka, a bit ih još mnogo, da bi bili zapravo primljeni u, NATO. Mnogo se u javnosti spekulira o tome što je zapravo IPAP, što je AMP, pa evo prilike da, da pojasnim. Pa, IPAP je individualni partnerski plan, znači koji to je najveći oblik suradnje države države sa nato -om. I na neki način ta, te oblasti suradnje su kroz AMP prepoznate, odnosno kroz MAP, odnosno AMP kao jedan a, još intenzivniji vid suradnje. A, mislim da, bez obzira, vi sam znate da u nekoliko navrata sam govorila da zemlje koje su okruženju, a članice su NATO-a i Republika Hrvatska i Crna Gora, i Makedonija nije imala samo jedan MAP nego više ima bola. znači treba postići određeni stupanj. Ponekad mi se čini da uvjetovanje, razumijete, AMP-a, jer AMP uh, mi smo na vijeće ministara uputili još u prosincu prošle godine i ono je u nekoj stand-by position. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine... Zahvaljujući kome? Pa zahvaljujući nespremnosti dijela ministara koji dolazi iz Republike Srpske da daju tu potporu, iako su na početku mandata kad govorimo o mandatnom periodu ovog vijeća ministara, postojala je spremnost znači svih uh, sudionica u vlasti da se intenzivno radi na aktiviranju mapa za Bosnu i odnosno prvog nacionalnog godišnjeg plana. Što jeste promijenilo u stavuma i mišljenja tih ministara? Jeste li ikada imali priliku pitati na, na sjednicu? Pa jesam ih pitala. Ja sam što biste ih biste pitala... kao odgovor? Pa između ostalog ministar Majktić je rekao nisam ja baš siguran da bi trebalo raditi reformu policije pazite, taj AMP, to je dokument Bosne i Hercegovine. Taj dokument nije dokument nato -a. To je dokument koji mi sami kreiramo. Ako treba kazati, nismo u ovoj godini spremni krenuti u reformu policije, policijskog sustava, nećemo se dogovoriti, nećemo ove godine. Vidjet ćemo kad bude vrijeme za krenu, za reformu u, kad govorimo o oblasti policije. Kad govorimo o oblasti resursa, jako je bitno i sami znate da u NATO zemljama, odnosno u, pogotovo Sjedinje američke države, insistiraju na 2% izdajanja GDP-a kad govorimo o svakoj članici NATO. Naš uh, proračun ministarstva obrane je na 0,96%. GDP-a Hercegovine. Znači, to je nedostatno. Znači, moramo raditi na tome da se steknu uvjeti i da fiskalno viječe, kad govorimo o, o raspodijali financijskih sredstava sa jedinstvenog računa, bude spremno podržati zahtjeve Ministarstva obrani, odnosno dokumenta koje je već predsjedništvo 2016. osvojilo, a tiču se, znači, plana modernizacije i opremanja oružajnih snaga. Jer oružajne snage trenutno sa proračunom koji je predviđen, a na bazi odluke o privremenom finansiranju, ne možemo u potpunosti ispoštovati sve ono što kazali smo planirali, ste, čak ni za 2019. godinu. Kazali ste u svaka minuta je važna, a vrijeme ističe u jednoj rečenici kada očekujete da Bosna i Hercegovina postane NATO članica? Pa mislim da se svi trebamo maksimalno potruditi da vidimo šta su to benefiti članstva u NATO, -u, a da ne uh, pokušavamo uh, to zbog toga što je neko više uradio na tom euroatlanskom ili europskom putu, ga optužimo i tražimo razloge da ne podržimo njegove ideje. Hvala vam. Ekonomska sloboda je temeljno pravo svakog čovjeka da kontrolira svoj rad i svoju imovinu. U ekonomski slobodnom društvu pojedinci mogu slobodno raditi, proizvoditi, konzumirati i ulagati na bilo koji način. Indeks ekonomskih sloboda pokriva 12 sloboda, od imovinskih prava do financijske slobode. Prema najnovim podacima o ekonomskim slobodama u svijetu koje svake godine objavljuje The Heritage Foundation. Bosna i Hercegovina se u 2019. godini nalazi na 83. mjestu na listi od 180 zemalja svijeta, odnosno na 37. mjestu od ukupno 44 zemlje u Evropi. Ostvaren je izvjestan napredak u odnosu na prošlu godinu kada je naša zemlja zauzimala 91. mjesto. Na vrhu ljestvice zemalja sa najvećim stepenom ekonomskih sloboda nalaze se Hong Kong, Singapur i Novi Zeland. Prema navedenom indeksu, najniži stepen ekonomske slobode imaju Kuba, Venecuela i Sjeverna Koreja. Ukupna ocjena ekonomskih sloboda za Bosnu i Hercegovinu iznosi 61,9 od stotinu. Ovaj rezultat je ispod regionalnog, ali ipak iznad svjetskog prosjeka, što Bosnu i Hercegovinu čini umjereno slobodnom zemljom. Bosna i Hercegovina je ostvarila određeni pomak u ograničavanju javne potrošnje, ali je istovremeno zabilježen pad u pogledu efikasnosti pravosuđa. Bosna i Hercegovina je u odnosu na 2018. godinu ostvarila poboljšanje slobode rada i radne snage. Regulatorna neefikasnosti dalje ugrožava poslovno okruženje i ograničava privatne investicije potrebne za brži ekonomski rast. Dobijanje poslovnih dozvola i pokretanje biznisa i dalje podlježu birokratskim kašnjenjima. Ukupna ocjena ekonomskih sloboda za Bosnu i Hercegovinu je neznatno iznada svjetskog prosjeka. U zaključku publikacije Heritagea Fondacije o ekonomskim slobodama se navodi da je trgovina motora rasta, ali da je cijelokupno poduzetničko okruženje i dalje jedno od najtežih u regiji, ometajući pojavu dinamičkog privatnog sektora. Decentralizirana vlada ometa koordinaciju politika i reformi, dok iz ostanaka vladavine prava i tržišna podjeljenost obezhrabruju strana ulaganja. Prema regionalnoj percepciji ekonomskih sloboda slabije pozicije od Bosne i Hercegovine zauzimaju Hrvatska na 86. te Crnagora na 92. mjestu sa najnižim stepenom ekonomske slobode. Veći stepen ekonomske slobode od Bosne i Hercegovine imaju Srbija, Slovenija, Albanija i Kosovo. Najbolje rangirana zemlja u regiji je Sjeverna Makedonija. U velikoj raspravi između ekonomske slobode i političkog planiranja dokazi su sve jasni. Ekonomska sloboda vodi do boljih ekonomskih rezultata. čitave decenije sud u Strasburu je donio presudu Sejdić Finci i još tada naložio vlastima Bosne i Hercegovine da izjednače prava svi građana ove zemlje da biraju i budu birani. Presuda, kao što znamo, nikada nije provedena. A političarima su i dalje puna usta ugroženosti i zahtjeva za promjenom izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Imali boljeg sugovornika, o ovoj temi od Jakoba Fincija lično. Predsjednik jevrijske zajednice, diplomata, ugledni građanin svijeta, čovjek koji je pred Evropskim sudom za ljudska prava pokazao i dokazao da je u ovoj zemlji diskriminacija namjenjena građanima bih. Dobrodošli. Hvala vam. Hvala na pozivu i hvala na šansi da govorimo o ovoj temi. Gospodine Finci, hoće li presuda Evropskog suda za ljudska prava i kada doći na red. Hoće jednog dana, ali ko zna kada. Ja sam pomalo postao skeptičan da ću doživjeti uopšte taj trenutak, ali mislim da je krajnje vreme da Bosna i Hercegovina počne malo ozbiljnije da se ponaša u odnosima sa međunarodnom zajednicom. Ja znam da kod nas ima puno ljudi koji su ljuti na ponašanje međunarodne zajednice prema Bosni Evo, i Hrvatskoj ja Počeo Počevši od 1991. druga, pa 1995. pa i kasnijih godina, malo, malo, pa nešto nam nije pravo kako nas tretira međunarodna zajednica. Međutim, istovremeno moramo malo i sebe pogledati i shvatiti da nimi ne tretiramo međunarodnu zajednicu previše ozbiljno. Evo upravo ovu presudu o kojoj govorimo danas, Donijela, donio je Evropski sud za ljudska prava koji je organ Vijeća Evrope. Vijeća Evrope za koji smo se mi žestoko borili da uđemo, ja, da uđemo u njega. I kada smo 2002. postali članica potpisali smo onako bjanko da ćemo sve konvencije, sve što Vijeća Evrope donese imi parafirati, imi ratifikovati i prihvatiti kao naš zakon. Tako smo i te 2005 prihvatili protokol 12 uz Evropsku konvenciju o ljudskim pravima koje otprilike kaže da sve pozicije koje se u zemlji popunjavaju izborima moraju biti ravnopravno pristupačne svim građanima te zemlje bez obzira na njihovu nacionalnu, vjersku, polnu i sve ostale, da kažem, pripadnosti ili afinitete. To je bio jedan od osnova zbog koje sam ja postupak protiv Bosne i Hercegovine koji se tako zove kad se prevede sa engleskog a ja ga smatram postupkom za Bosnu i Hercegovinu Hercega. da bi se Bosna i Hercegovina popravila međutim kad je presuda donesena u relativno vrlo kratkom roku presuda koju je odmah, koja je odma koja je odma išla na veliko vijeće znači bez mogućnosti žalbe i priziva na to od 17 sudija ozbiljnih pravnika Evrope koji su sa 16.1, odnosno 15.2 donijeli ovu odluku. Znači, vrlo su ubjeđeni da su oni koji su je tražili bili u pravu. Mi ne samo da je nismo izvršili, nego u ovom zadnjem ciklusu čak nismo i ni svoju delegaciju da nas predstavlja Evrope. u viječu Evrope da bi se negdje kao ravnopravljeni članici čuo i naš glas. Tako da se mi sa nekim možda pravom žalimo što nas nikoma špuno ozbiljno ne uzima, ali onda vidimo da se nimi ozbiljno ne ponašamo jer se ponašamo kao pa šta nas briga, zna se da smo mi žrtve i to je to. Jer... Evropska komisija je i sada e, poslala vrlo jasnu poruku. Neophodno je osigurati da se izbori sprovode u skladu sa evropskim standardima, traži se provedba OSC-ovih preporuka, preporuka Venecijanske komisije, traži se, pazite sad, transparentnost u finansiranju političkih partija i naravno, zahtijeva se provođenje izbora u Mostaru. Imate li ideju kako ćemo to izvesti? Hoćemo li mi to izvesti? Pa, znate, ova zemlja ne postoji od potpisivanja Dejtonskog sporazuma 1995. nego je postojala i prije toga. Zvala se Socialistička republika Bosne i Hercegovina, pa se zvala Republika Bosne i Hercegovina, pa imala izborni zakon, pa imala izbore i nikad se u tim izborima nije postavljalo pitanje posebnog predstavljanja konstitutivnih naroda, a poseban tretman onih koji jesu građani ovdje, ali nekakvi građani drugog reda jer eto nisu konstitutivni. Naravno, i taj sam termin konstitutivnosti je nešto što pravnike jako zbunjuje, jer je gotovo ne na engleski, francuski i ostale jezike međunarodne. Ali međunarodne je odličan na ovim našim jezicima, svi se razumiju, pogotovo kod nas kad kažete, političke elite. Kod nas kad kažete ja sam konstitutivan ili ja, ti nisi konstitutivan, Znasi, sahranio, u kojoj si, partij, si, sahranio si onoga drugoga. Međutim, to u stvari ima neko vrlo smiješno i čudno značenje, ako pogledate velike leksikone, velike riječnike, znači se da konstitutivno znači pravo naroda da donese svoju konstituciju, znači da donese svoj ustav. To bi za Bosnu i Hercegovinu bilo stvarno previše e, smiješno da imamo tri ustava za svaki od naroda po svoj poseban ustav, a za one koji nisu ni jedno od troje ili su miješani, kakvih u ovoj zemlji ima jako, jako mnogo, onda ne znam, nisam, eto te pa biraj šta hoćeš. Naravno, ako pogledamo cijeli svijet, nismo mi jedina zemlja na svijetu u kojoj živi više od jednog naroda, u kojoj živi nekoliko uh, naroda, koji se, barem kod nas, prvenstveno dijele samo po religijskoj pripadnosti, jer Mi smo negdje tamo 95. 6. stalno insistirali na tome, može li meni neko prevesti ovo, ja baš dobro ne razumijem taj njihov jezik. Danas više niko ne spominje to, čak se uh, svađamo jedino oko imena jezika, jer kako kažu, svaki narod ima pravo da zove svoj jezik ako hoće, a osim čini se u Bosni i Hercegovini. Jednostavno, imamo velikih razlika, Ako se gdje organizuju izbori, postoji obaba od, od toga da svaka etnička grupa glasa na posebnoj boji glasačkih listića da se tačno zna ko je za koga glasao. Kod nas Dijeli je to. Se. Kod nas je jednostavno e, popisano vništvo to što to govori. Ako pogledate izborne rezultate u svim ovim godinama koji su koji su iza nas, a imali smo Bogu hvala jedno vreme, svake dvije godine izbore, pa jedva smo prešli na četverogodišnji mandat, a sada, ko zna kad ćemo opet imati izbore i na kakav način ćemo ih organizovati, to se u početku nije postavljalo kao pitanje, jer su jednostavno, slično kao popisu stanovništva, svako glasao za svoje. Od jednostavno onog dizanja tenzija pred izbore da ako ne izaberemo naše, oni drugi će nas progutati kao što su htjeli u proteklom ratu. Naime, znate, ja mislim da rat u Bosni i Hercegovini u stvari nije završen. Ovo što mi imamo u Bosni i Hercegovini to je nekakav mir između dva sukoba, jer sve tri strane poslije rata su napisale svoju istoriju. A zna se da u ratovima uvijek pobjednici pišu istoriju. U Bosni i Hercegovini sigurno je da nema pobjednika u ratu i sve tako je sigurno da imamo tri gubitnika jer su sve tri etničke grupe ja mnogo izgubile. Ja se imamo četiri gubitnika. Ja tvrdim da su i svi ostali mnogo izgubili. Svi ostali su gubitnici samim tim što su zaostali. A, a, a kojim je kriv što su ostali kako Đoko Ninković reče u jednoj svojoj karikaturi što ste ostali, ko vam je kriv. Zato... Zato vam je tako. Jedan od načina da krenemo dalje je sigurno proces euroatlantskih integracija. Da bismo napravili bilo kakav iskorak, neophodne su i promjene u izbornom zakonu. Stranka Demokratske akcije i Hrvatska demokratska zajednica usuđuje se ustvrditi krivci što izbora u Mostaru više se niko i ne sjeća i dalje pregovaraju o izbornom zakonu. Šta vi očekujete? Sprovedbu presude Sejedić Finci ili ustupke HDZ-u? Jer očito je da se to traži. Pa ja mislim da ni jedno ni drugo nije na vidiku. Bilo bi dobro, šta god se dogovore, dobro je. Jer mi smo na neki način narod koji je, govorim narod, mislim svi građani, Bosne i Hercegovine, pogotovo građani Sarajeva, jer ovdje živim i tu sredinu najbolje poznajem, jednostavno su na neki način mirni i zadovoljni zbog tri razloga. Prvi je što imamo struje, drugi je što imamo vode i, i treći je što niko ne puca na nas. I nama je sve ostalo mirno i ravno do mora. Ta ideja o modelu da nam Evropska unija ponudi izborni zakon nije loša. Šta mislite, da li bi se u tom slučaju recimo moglo dogoditi da neko iskoristi prijedlog Matthewa Palmera, specijalnog izeslanika Sjedinjenih američkih država, koji je nedavno otvorio priču o tome da je vizija Zapadnog Balkana, SAD, a to se mora citirati, da sve zemlje budu građanske a ne samo vlasništvo određene evropske, odnos, a pardon, etničke grupe. U Bosni i Hercegovini, kaže Palmer, to bi poboljšalo osjećaj za nacionalni državni identitet za razliku od tradicionalne etničke pripadnosti. Šta vi kažete na ovo? Pa ja bih bio spreman da to odmah prihvatim iz jednostavnog razloga što mi međusobno se družimo i živimo zajedno već nekoliko stotina godina. Nikad u Bosni i Hercegovini nije bilo sukoba na etničkoj granici do ovog posljednjeg nesrednog rata iz 1992. do 1995. godine. Uvijek smo prije toga ratovali za one koji su nama vladali pre koju godinu smo obilježavali stogodišnjicu početka Prvog svjetskog rata i onda je bio zaprepašujući podatak da je u Austrijskoj vojsci bilo više Srba nego u Srpskoj vojsci kompletnoj. Jednostavno Srba koji su u to doba živjeli u krajevima Austro-Ugarske, koji se danas zovu Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Dalmacija i koji su bili mobilizani da se bore protiv kraljevine Srbije u ta doba. O, hoću reći da je kod nas ta navika zajedničkog suživota, koliko god mi znamo da koji puta sada guslamo na svoje vlastite gusle i da vičemo, mi smo specijalni, mi smo posebni, ovo je naše, mi smo ovdje najstariji. De facto smo ovdje navikli kroz sve ove godine da živimo zajedno, da preuzimamo čak i običaje jedni od drugih, da mnoge stvari zajednički obilježavamo i da jednostavno živimo zajedno. Prema tome, ja mislim da i kad bi se takav jedan princip uveo, jer hajde da se sjetimo kako smo glasovali, recimo na onim čuvenim demokratskim izborima 1990. gdje vas niko nije pitao šta ste i ko ste. I niko vas nije usmjeravao kako ćete glasati, a rezultati glasovanja su bili relativno bliski popisu. Onim ono danas imamo. Ona, I to se jednostavno ne mijenja. Znači, zvao se ti konstitutivan ili se ne zvao konstitutivan, imao poseban status ili ne, ti si samo jedan od građana Bosne i Hercegovine i na ovakav način bi se prevazišlo i to naše, i to naše šta to znači jedan čovjek, jedan glas. Znate, jedan čovjek, jedan glas može nešto pozitivno da znači, a može se izlupotrebiti kao što se i sve stvari na ovom svijetu mogu zloupotrebiti ako postoji volja da se one zloupotrebe. Ja lično mislim da je Bosna i Hercegovina ima svoju budućnost u Evropskoj uniji. To je moje pitanje. Hoćemo li onda ikada ući u Evropsku uniju i NATO? Pa ja ne vidim pravu perspektivu za naš ulazak, niti vidim pravu želju kod onih koji vode ovu zemlju da se uđe zato što je njima vrlo dobro i sada njima Evropa ne treba, njima Evropa samo opterečenje, to je još jedna kontrola i financijskog trošenja, i ponašanja, i borbe protiv korupcije, i takva nam ne, jedna organizacija ne treba, jer je ovako bolje kad smo sami svoje gazde i možemo uzimati kad hoćemo i koliko hoćemo. Hvala vam lijepo. stav o NATO-u neću mijenjati. Predstavnici hrvatskog naroda nemaju nikakvih dvojbi oko članstva Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji i NATO-u, te provedbe ključnih reformi. Mi nikada nismo rekli da ne treba sarađivati s NATO-om. Zašto građani Bosne i Hercegovine žele članstvo u Evropskoj uniji? To je lako odgovor. To je najprosperitetnija unija na planeti. Osim ekonomskih, Evropska unija je i značajna sila za zaštitu ljudskih prava i jednakosti. Posvećeni smo Evropskom i NATO putu. davanjem svog glasa na izborima građani ostvaruju demokratsko pravo da učestvuju u društvenim procesima i biraju političare i stranke koje će biti na vlasti. U studiji slučaja Bosne i Hercegovina vidimo da uprkos izborima imamo blokadu vlasti, destrukciju institucija, manipulaciju i javnim mjenjem, a kao posljedica živimo čini mi se u nenormalnosti i to sve dovodi do toga da imamo i masovno iseljavanje. O svemu ovome, o političkom i u građanskom aktivizmu razgovaramo sa Svjetlanom Nedimović, doktorkom političkih nauka i političkom aktivistkinom. Hvala što ste sa nama. Hvala vam na pozivu. Zašto nema masovnog protesta u Bosni i Hercegovini i da li smo mi postali toliko apatično društvo potpuno nenaviknuto da se buni? Na tu konstataciju koja se često čuje od društvenih analitičara i komentatora da smo apatični, da smo pasivni, ja se ono što bi rekli u Dalmaciji malo naidim, Ovaj, prvo zato što se referira na našu prošlost, da smo predodređeni jeli, ovaj, životom u socijalističkom poredku na to da budemo pasivni, što apsolutno nije tačno. Između ostalog demantuju nas ne hiljade, nego desetine hiljada ljudi koji su u Sarajevo i Mostaru 1992 u martu i aprilu izašli dajući svoj glas za jednu drugačiju Bosnu i Hercegovinu i protiv rata, samo što tada nije bilo političke snage koja bi to iznijela na, na, na pravi način. Drugi razlog zbog kojeg se ljutim na tu konstataciju je to što otpora u Bosni i Hercegovini ima i tekako, samo što je on lokalizovan u nekakvim manjim zajednicama, u manjim skupinama. Ljudi se okupljaju oko nekih neposrednih problema koje ih ometaju u njihovom svakodnevnom životu i na koje osjećaju da mogu imati utjecaje. Jer su ljudi prije svega vrlo racionalni. Teško možete uticati na visoku politiku, ali možda možete blokiranjem deponije, recimo uborak uh, u Mostaru, uticati na to da se promijeni sistem odlaganja otpada. To smo vidjeli i Smiljevići kod Sarajeva, isto da su ljudi protestovali i tražili da se taj problem konačno riješi. To vidimo na, u nekim grupama, izuzetno čudesno hrabrim grupama koje brane rijeke od malih hidrocentrala širom Bosne i Hercegovine i u tome se ujedinjuju ne gledajući ko je, ko je i odakle. Mislim na ljude koji su branili bunu, mislim na ljude koji su branili ljutu, kruščicu, naravno najpoznatiji primjer, ljude u fojnici i nevjerovatno hrabru skupinu, malu skupinu jablaničana koje brane svoju doljanku već drugu, treću godinu protiv lokalnog moćnika. Ono što ne vidimo možda jeste nekakav, su nekakvi masovni protesti, ono što ovih sedmica čemu svjedočimo u Čile, u Ekvadoru, u mjesecima već u Hongkongu, evo i Libaniji, Irak, uh, ulice Barcelone, ali svakodnevno. Uh, toga uh, tu vrstu energije, znači taj protest masovni koji pokreće je najčešće banalan povod. Recimo u Čilo je to bilo zbog poskupljivanje karte za metro ili u Ekvadoru zbog ukidanja subvencija za goriju. Vrlo brzo, i to je nevjerovatno kojom brzinom ljudi uče nakon što se nađu na ulici, da udare u samu srž problema. Znači, kreće banalno, ali onda udara na sami taj sistem koji je napravljen za bogaćenje manjine sa grbače većine. Jel? Uništavanjem ljudi, uništavanjem njihovog prirodnog okruženja. Kako tu energiju, međutim, prevesti sa ulice u nešto trajnije? Kako da ona vodi u nekakvu korijenitu transformaciju poredka koji izrabljuje ljude i porobljuje? Zato je potrebna politička organizacija i minuli politički rad. Mi smo nešto slično živjeli u februaru 2014. i tada smo shvatili da nam nedostaje političke organizacije i minulo političkog rada na nekakvom organizovanju, kolektivnom i djelovanju. Jel? A zar ne mislite da su ljudi ovdje zasićeni politikom i da možda ne izlaze na proteste u mjeru koje bi inače izlazili da oni nemaju veze sa politikom ili oni barem vide da imaju veze sa politikom, pa ih to odbije? Zasićenje politikom, mislim ja ovoj recimo barem krugovima van parlamentarne ljevice u regionu i kod nas koji su meni bliski, neću reći ništa novo. Ako kažem da je nas tranzicija ova, nazovi demokratska, koštala ne samo društvene svojine, ne samo jednog nevjerovatnog revolucionarnog projekta društvene emancipacije, ne samo fabrika i privrede koja je bila zasnovana na jednom drugačijem modelu razvoja društva, nego nas je koštala i smisla i svrhe politike. Nama je politika bukvalno oteta tranzicijom u nekakvom potpunom obesmišljavanju. Znači, ako, ako odlučite se na, na organizovanje, pa uđete u taj cirkus, kao outsider ili bivati iskorišten kao mamac za glasove. Ili vas jednostavno proguta taj sistem u kojem vlada između izbora trgovina i tokom izbora trgovina. Trguje se predizbornim re, ovim reklamama, trguje se kampanjama, trguje se glasovima, a onda između se trguje nama i našim zajedničkim dobrima. I naravno da su ljudi onda potpuno zasićeni politikom i ne vide nikakvog smisla. Naravno da ne vide razlike među onima koji se bave politikom. Oni su stranačke elite koji su privatizovali politiku se zapravo slažu oko svega onoga što nas direktno dodiruje našim svakidašnjim životima. Dakle, kako živimo, kako se vozimo, kakav zrak udišemo, kakvu vodu pijemo. Oni se oko svega toga slažu. Vi kad pogledate recimo u najcrnje, što kažu u vrijeme, birokratizovanog saveza komunista Jugoslavije imali ste žešće rasprave o ekonomskom modelu, o modelu razvoja društvenog i ekonomskog u Jugoslaviji. Veća neslaganja nego što sad imate među recimo ovim političkim i ekonomskim analitičarima i konsultantima. Oni su se svi dogovorili da nama treba još privatizacije, bez obzira što nam je ova slavno propala, bar s naše tačke gledišta, da nam treba javno privatnog partnerstva, da nam treba svijetog biznisa i koncesija. A ljudi odlaze. Naravno da sebi oni mogu dopustiti da e, nama politiku predstavljaju kao ovo što sad gledamo, je li put u NATO, da ili ne, pa svake večer drugi nastavak e, sa punice. E, uspjeli su u tome da nam ogade politiku i da obrnu još barem deset izbornih ciklusa, a umeđu vremenu pokradu od nas sve ono što nam je ostalo pa i rasprodaju čak i nas sami. Ja. E, šta je lijek? Nažalost, nema boljeg lijeka za politiku od politike same. Aha, da. E, možemo li samo još malo da se vratimo i da razjasnimo šta političko zapravo jeste i ako bi trebalo da pravimo e, e, objašnjenje političkog e, vs građanskog aktivizma, koje bi to objašnjenje bilo? Da li tu ima razlike uopšte odnosno da li ovaj građanski mora da povuče politički iza soba? za sobom? E, za onako kako ja vidim politiku, dakle s jedne strane to jeste zajedničko djelovanje, za zajedničke opšte i ciljeve ako hoćete. S druge strane to jeste borba Građanski aktivizam koji su nam onako u tranziciji prodali ovaj, jeste pripitomljen. Dakle, vi tu prihvatate da igrate po nekim, nekim obrazcima koji je sam sistem uspostavio da bi se očuvao. daću vam primjer otprilike kako teku te građanske kampanje inače kod nas. I nisu ljudi krivi za to, to su obrazce koji su im bukvalno nametnuti. pojavi se problem, ljudi se organizuju oko nekog izraze na zadovoljstvo. Naravno, obavezno traže od policije saglasnost za izađu na ulicu i kažu nemamo vode, nema penzije, ali prvo da vam policija odobri da kažete da nema penzije, nema vode. Onda naprave neku peticiju, eventualno se oglase na društvenim mrežama, zakažu se neki sastanci, počnu, čak ide, ima i ta ideja da zovete kao dobre i poštene, jer za Boga nisu svi u strankama isti. Zovite dobre i poštene ljude da ih urazumimo jer oni ne znaju šta rade. Oni jako dobro znaju šta rade, ako i ne znaju, kazat će im se šta da rade. I na kraju vrlo često se osniva neko udruženje koje će zapravo iscrpiti svu energiju tog bunta. Zato što će vas podvrgnuti birokratskim procedurama. Da. Zato što će od vas tražiti da pišete dopise koji će da trunu u ladicama i prijave na koje nikad niko neće odgovoriti iz tih inspekcija. Uh, nije to štetno, ali hrani određenu iluziju i sasvim sigurno država ovaj poredak na vlasti. E sad šta je alternativa? Alternativa je da prihvatite da nećete dobiti bitku ako je ne započnete. Dakle, Aha. morate se konfrontirati, morate se organizovati i ne smijete igrati po pravom. Darko Suvin, kojem jako puno dugujemo ovaj, za kritičke refleksije i analize kako tadašnje, tako i sadašnje ljevice, kaže da da biste se izborili sa ovim što je trenutno oko nas, nije samo do organizacije i rada. Ima nešto i do, do sjetljivosti, do domišljatosti, do lukavosti, do hrabrosti i do humora. Vi morate biti subverziji. Morate im zagorčati život. Ne bi se odbranila Kruščica i ne bi sud vratio Kruščicu njenim ljudima da žene nisu stale na most pred bageri i bile spremne sebe i svoja tijela žrtovati za tu rijeku. Ne bi se donijela privremena uredba o jedinstvenom matičnom broju da nije blokiran parlament. Iseljana bi bila bolnica da smo mi čekali da nam neko da odobrenje da izrazimo zadovoljstvo. I nezadovoljstvo. Dakle, ono što se radi u tom slučaju je stanete pred bolnicu i branite. Kako su oni uzurpirali, tako je vi otmete natrag. No. I to je poenta te nekakve političke borbe. To vas neće niko naučiti na seminarima, tribinama i radionicama ja, ja. o participaciji. To se uči tako što uđete u bitku i što ne pravite od sebe unaprijed li, li, lak plin. A čak i kad je izgubljena bitka, vi je bijete. To bi ujedno možda mogao biti savjet građanskim aktivistima, ajde, da kažem, neodustajanje i borba kako bi se vratila njihova snaga i politički kapaciteti. I prvo pravilo o kojem nam govore i Chile, i Ekvador, i Liban, ulica će uvijek biti naš. Kad vas istjeraju iz mjesnih zajednica, iz institucija, iz parlamenta, iz skupština, nemojte voditi konstruktivne dijalogi. Vratite se na ulicu. Tu se uči, tu je politička škola danas. I šta onda da radimo na ulici? Treba biti imaginativan. Recimo, kad je Sarajevo ostalo bez vode, mi smo ovo radili na ulici. Govorili smo voda narodu i lijepili smo voda narodu po cijelom gradu. A, I tek treba da naučimo šta znači voda narodu. To ne znači samo prestanak redukcija. To znači i park narodu, i bolnica narodu, i škola narodu, a ne bi bila prva velika promjena koja je počela od nekog usputnog u tajnosti napisanog grafita na zgrade. Definitivno. Kakva su vam iskustva sa mladima? Da li ste zadovoljni aktivnošću i aktivizmom mladih u Bosni i Hercegovini? Ljudi obično ospu kamenje na mlade. Kakvi su nam stari, mladi su nam super. Oni su izuzetno racionalni i pragmatični. Njima je jasno da ne možete se ulagati u kolektivno djelovanje ako vas bukvalno tjeraju iz zemlje. Tjeraju vas da se školujete Dobre. da biste otišli. Tako da ja mislim da i ono što vidimo od aktivizma među mladima je jedno malo čudo. Fenomenalno, da. I još za kraj, recite mi šta vi predviđate? Da li će Bosni i Hercegovina ući u Evropsku uniju i NATO? I u tom smislu, ako da, šta bi to zapravo značilo za građanski, odnosno za aktivizam uopšte? Ja prvo moram, i tu imamo dosta iluzija. Recimo ta priča o Evropskoj uniji kao o nekom fantastičnom evropskom projektu zasnovanom na ujedinjenju, u različitosti, na toleranciji, na pluralizmu. Da se razumijemo, Evropska unija je produkt hladnog rata. Evropska unija je napravljena da bi se jedan dio Evrope odbranio od alternativnog društveno-političkog projekta, odnosno socijalizma. E sad kad je hladni rat završio, tako su nam bar rekli, pa su počeli neki topli ratovi. 1989. godine taj projekat je triumfalan. 30 godina kasnije taj projekat više nije siguran kako ulogu igra u ovom svijetu. I u potrazi je za svojim novim mjestom, za svojim sferama uticaja. E sad u tim sferama uticaja, uticaja mi smo opet došli da igramo ulogu periferije. Znači ono što je poruka koju nama šalje recimo strategija Europske unije za Zapadni Balkan, a, jeste da ne treba više da pucamo jedni na druge, nego da pucamo na izbjeglice i migrante, da ih ne propuštamo u velikom broju u Evropsku Uniju. Da treba da uzimamo još više kredita za, recimo, autoputeve koje nismo sigurni čemu služe. Da moramo da čuvamo evropske privatne banke koje ovdje haraju po Bosni i Hercegovini. Uh, i da treba da školujemo svoje mlade da bi oni školovani odlazili u nekakve njemačke. Recimo, ta ista njemačka zna da je potpisnica uh, uh, dokumenta svjetske zdravstvene organizacije koje garantuje, recimo, zemljama u razvoju i nerazvijenim zemljama da njihovo zdravstvo neće iscrpiti razvijene, bogate zemlje koje odlače njihovo zdravstveno osoblje. Znači, neka kompenzacija će biti ponuđena. Ja još uvijek gledam okolo da vidim imali kakve kompenzacije za naš iscrpljeni zdravstveni sistem odlaskom medicinskih radnika. Znači, oni to znaju i to rade. I šta se zapravo nama dešava? Nama se kaže Evropska unija je budućnost. Ja se bojim da Evropska unija, naša povampirana prošlost, nas kao jedne siromašne kolonije na periferiji. I to je, znate, nekad davno je Oskar Davićo mogao reći mi nismo ničiji, više ničiji siromašni rođaci. A bojim se da ja mogu da zaključim da smo mi opet nečiji siromašni rođaci. Mnogo vam hvala, Svetlana. Dačem. Hvala vam.